U salonu Narodne biblioteke dr. Dušan Radić postavljena je izložba U grupa, fenomen grupe koja je nadživela svoje ime. Povod je 50 godina od prvog koncerta koji je ova grupa 1972. održala u Vrnjačkoj banji. Ukupno su 8 puta imali koncert u Vrnjačkoj banji za ovih 50 godina, što mislim da jedan je onaj lep jubilej i jedna ozbiljna cifra, kad je reč o jednom rock bandu. Mislim da niko drugi nije toliko puta svirao kod nas, sve možda Van Goga. Eksponati na izložbi posvećenoj U grupi su fotografije, novinski tekstovi i ploče grupe koja postoji 52 godine. To su uglavnom fotografije iz časopisa, znači jukebox, zdravo, rock, pop rock, svi rock časopisi kojih možemo da se setimo. I na neki način je predstavljena kompletna istorija U grupe, sve bitne postave i svi bitni događaji iz karijere U grupe. To su uglavnom stvari iz ličnih kolekcija. Tu su kompletna njihova diskografija, što mislim da će biti im zanimljivo, znači kompletna diskografija uključujući sve singlove, pa čak i uključujući i singlove grupe Gentlemani, za koje se prilično iznenadio Žika Jelić juče kad smo se čuli da imamo, eto. Ideja da jubilej bude obeležen izložbom dopunjena je učešćem glavnih protagonista, osnivača U grupe. A onda smo nakon toga došli na ideju da pozovemo braću Jelić da budu gosti biblioteke i oni su to prihvatili, tako da će sutra 19:00 gosti da budu Dragi i Žika, osnivači i najdugovečniji članovi U grupe. Okosnica tribine biće vrnjački koncert U grupe. U biblioteci su za braću Jelić spremili i jedno iznenađenje. Prikazaće im deo emisije Varošarije, snimljene 1990. u Vrnjačkoj banji, u kojoj su i oni učestvovali. To je prvi sačuvani videodokument o nastupima U grupe u banji. Također planiramo isto na kraju da im pustimo snimak u kome vrnjački rock muzičar izvode pesmu Čudna šuma, koji je urađen za potrebe dokumentarnog filma koji je trenutno u izradi, a ostalo će biti klasična tribina sa prosto razgovorom sa doajenima rock scene. Tribina o U grupi počinje sutra o 19:00 u Vrnjačkoj biblioteci. Izložba o fenomenu grupe koja je nadživela svoje ime biće otvorena do 24. jula.